bih, dalje je bliže. Nezavisni odbor za izbor i reviziju policijskog komisara Skupštine kantona Sarajevo dao je negativnu ocenu na rad Mevludina Halilovića. Izvještaj odbora ide vladi kantona koja će donijeti konačnu odluku o sudbini komisara Halilovića. Ima dosta toga od primjeta Dženan Memić, penzionisanje plinskih službenika, preventivnog nedjelovanja u kantonu Sarajevo, čime je znači, narušena sigurnostna situacija, je bilo 2018. godinu, ubijesa dva politička službenika i tako dalje i tako dalje.